Većnici su se na današnjoj sednici gradskog veća saglasili o dopuni pravilnika o sufinansiranju energetske sanacije porodičnih kuća putem ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe. Ministarstvo je za ovaj program izdvojilo 2 miliona i grad isto toliko, a javni poziv je bio u septembru prošle godine. Što se tiče programa za energetsku sanaciju stambenih objekata za koga je poziv objavljen u martu ove godine, stiglo se do toga da je objavljena preliminarna lista privrednih subjekata, a rešena je i situacija oko izbora novog privrednog subjekta umesto onog koji nije izvršio ugovorne obaveze, tako da se nastavlja ispunjenje ugovora zaključenog sa 15 domaćinstava. Drugom tačkom dnevnog reda sednice koja se odnosi na predlog zaključka o davanju saglasnosti na rešenje o izmeni rešenja kojim je izvršena prenamena budžetskih sredstava, a koja se odnosi na energetsku sanaciju u osnovnoj školi Vuk Karadžić, samo se zapravo završava započeta procedura na prošlom gradskom veću, gde je usvojeno da se iz budžetskih rezervi izdvoji 1 milion dinara za izradu projekta za te namene, a sredstva za sanaciju u iznosu od 22 miliona je obezbedilo resorno ministarstvo. Većnici su danas dali saglasnost za parcelaciju u cilju formiranja građevinske parcele fizičkog lica. Četvrta tačka sednice gradskog veća se odnosila na postupanje po presudi Upravnog suda odeljenja u Kragujevcu, kojom se uvažava tužba tužioca, grupe građana i poništava rešenje gradskog veća od 15. aprila 2019. godine, a predmet se vraća nadležnom organu na ponovno odlučivanje. Većnici su usvojili predlog da se donese rešenje kojim će se odbiti tužba tužioca, a bit će ispravljen samo njen formalni deo.